Mali, veliki, srednji, sa neobičnom frizurom ili bez nje, crni, sivi, bijeli, tako bi se u najkraće mogao opisati skup pasa svih rasa. U prelijepom ambijentu gradske plaže u Zvorniku održan je svojevrstan praznik za ljubitelje najvjernijeg čovjekovog prijatelja. Ljubimce su izložili izlagači iz Republike Srpske, zemalja regiona, Mađarske, Rumunije i Bugarske. Imamo Kuju koja je jedna najtrofejnijih pasa u BiH što se tiče američkih Stafforda i sada smo krenuli sad podmladak koji imamo francuskog buldoga i nadamo se da ćemo s njima stvarati dobre rezultate. Zato smo danas i ovdje došli. Svake godine ukoliko mi vrijeme pruža i mogućnost dolazim da podržim momke koji održavaju izložbu u Zvorniku. Prvi put sam u Zvorniku, super je sve, odlično. Dobar teren, dobra atmosfera. Ja danas vodim 2 čao čao i jedno štene srednjoazijskog ovčara. Očekujem najbolje moguće, kao i uvek. Mislim, to su psi koje jako puno po Evropi cijeloj vodim, tako da smo danas odlučili da dođemo kod vas. Svog psa 4 godine starog belgijskog ovčara predstavila je Marija Kovačević iz Šekovića. Današnja izložba je veoma dobra i dobro je organizovana, pa ja mislim da će biti sve petice i da će odlično izvesti. Posebnu pažnju posjetilaca privukao je sibirski samojed vlasnika Dušana Topalića iz Bijeljine, na kojeg je ponosan. Otkud ljubav? Kćerka kupila psa i poklonila ocu. Tako da je sad on kod mene i idemo po izložbama. Pred eminentnim kinološkim sudijama nije bio lak zadatak, ali su kriterijumi bili jasni i u skladu sa međunarodnim propisima. Kvalitetom izložbe bio je zadovoljan i španski sudija Benjamin Sanchez Garcia. One of our shows could be more or less similar. Kaže da je u suštini zadovoljan sa organizacijom i načinom kako mi to radimo i da je u suštini otprilike to slična stvar. Jedino kaže da kod njih u Španiji više rade izložbe u zatvorenim prostorima, da nisu navikli zbog vremenskih uslova da rade na otvorenom, ali pošto imamo lijepo vrijeme ovdje svake godine i kaže da se ovdje jako lijepo osjeća, da mu je prijatno. Druga međunarodna izložba pasa opravdala je očekivanja brojnih posjetilaca koji su iz raznih krajeva Republike Srpske i regije posjetili Zvornik. Jedna veoma zahtevna organizacija gdje učestvuje veliki broj ljudi, većinom naših prijatelja, volontera, ljubitelja kinologa kojima se ovom prilikom zahvaljujem. Ovo je jedna lijepa promocija našeg grada. Zahvalni smo gradskoj upravi na pomoći i proteklim godinama i u ovoj godini. Imamo zaista dobru saradnju i nalazimo na njihovom razumijevanju u našoj toj organizaciji svemu tomu. Mi kao gradska uprava prepoznali smo da udruženje Canis koji je organizator ove manifestacije predano radi i trudi se. Mi ćemo ih podržavati kao što smo i do sad, tako i u narednom periodu. Izložba je završena proglašenjem najljepših pasa i uručenjem priznanja uz poruku ljubitelja pasa da je pas najodaniji čovjekov prijatelj i da vlasnici pasa moraju biti odgovorni prema svojim ljubimcima.